grupa stranih boraca ušla je u Severno Donjeck, pokušavajući sa ukrajinskim snagama da vrati ovaj grad pod kontrolu Kijeva. Ruske trupe i dalje aktivno jurišaju na Severno Donjeck. U toku borbi uspjeli su da dođu do pola grada. Istovremeno, prema ukrajinskoj vojsci, u gradu se vodi urbani rat u kojem sada učestvuju i strani borci. Oružane snage pokušavaju da se konsoliduju i pripreme za kontraofanzivne operacije. Pomogle su im jedinice stranaca iz celog sveta koji su dobrovoljno formirali posebnu specijalnu jedinicu i bore se na strani Ukrajine, javljaju dopisnici Radija Svoboda koji su uspjeli da dođu do Severnodonjecka. U prilogu pod naslovom Legija stranaca ušla u Severnodonjeck objavili su i snimak sa lica mesta sa akcentom na učešće stranih boraca u okršajima u ovom gradu. Podsjetimo, ukrajinske snage tvrde da su povratile oko 20% grada tokom borbi sa Rusijom. Šef istočnog regiona Luganska, Serhij Gajdaj, kaže da situacija je ranije bila teška. Ruske snage držale su 70% teritorije grada, a sada smo ih odbili nazad za 20%. Gajda je dodao da su Rusi granatirali ukrajinske pozicije satima i onda su napredovali samo da bi bili vraćeni nazad uz pomoć ukrajinskih boraca koji nisu povređeni. Ali ovoga puta naši vojnici napreduju korak po korak jer sa artiljerijom, avionima i minobacačima prosto uništavaju sve pred sobom, istakao je Gajdaj. On je rekao i kada ukrajinska vojska bude dobila dalekometno oružje, ruske trupe će biti daleko od ukrajinskih položaja, a onda, verujte mi, ruska pešadija će moći samo da beži, dodao je.